Predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić rekla je da je deklaracija o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda sve srpskog sabora dobra ne samo za srpski narod nego i za čitav region i ostale narode i vjere u regionu jer govori o potrebi za mirom i stabilnošću prema njenim riječima svako ko priča da je to deklaracija neke velike Srbije da je protiv nekog drugog naroda druge vjere taj ili želi da manipuliše stvarima iste deklaracije ili je zaista nije ni pročitao Za mene je to istorijski dokument jer je to prva deklaracija tog tipa. Ta deklaracija govori i o svim ovim stvarima koje mi treba da uradimo za nas, a ne protiv nekog. Ona se bavi svim onim stvarima koje su važne za srpski narod ma gdje on živio, rekla je Brnabićeva. A to se, dodala je ona, odnosi na očuvanje kulture, jezika, čiriličkog pisma, prava srpskog naroda. Ona je brana od nasilne asimilacije koja je postojala i nažalost postoji prije svega u regionu. U njoj je osvešćivanje svih tih stvari, ali i svjesno čuvanje naše kulture, jezika, tradicije, pisma i suprotstavljanje nasilnoj asimilaciji. Ali ona također govori o nasušnoj potrebi koju mi imamo kao narod, ali i čitav region i svi oni koji žive u ovom regionu za mirom, i za stabilnošću, rekla je ona. Samim tim, deklaracija je dobra i za srpski narod, ali i za sve ostale narode, nacije, kojoj god vjeri da pripadaju u regionu i poštovanje međunarodnih sporazuma, kao što je Dejtonski sporazum. To je istorijski dokument za srpski narod, ali iako drugi žele drugačije da ga interpretiraju, dobar dokument i za sve druge u ovom regionu, rekla je Barnavićeva. To što opozicija u parlamentu Srbije nije htjela da glasa za deklaraciju, i što su je kritikovale neke komšijske zemlje, Brnabićeva kaže da se to dešava kada se ne čita šta je napisano u deklaraciji. Sasvim je očigledno da ona poziva na mir i stabilnost, na poštovanje drugih i na poštovanje i pijetet prema svim žrtvama ratova 90-ih. Nažalost, kod nas se često dešava da ništa ne čitate, nego pročitate naslove, a onda pretpostavite da znate o čemu se radi. Istakla je Brnabić.